U naredbi gradskog štaba se navodi da se 3. maja zabranjuje rad svim trgovinskim, ugostiteljskim, zanatskim i drugim objektima u Bijeljini. Međutim, dio koji je izazvao zbunjenost i nejasnoće odnosi se na tačku 2. Tu je pojašnjeno da je onima koji proizvode hljeb, peciva, svježe tjestenine i kolače zabranjena prodaja, ali ne i proizvodnja hljeba i peciva. To je zbunilo pekare, pa su mnogi juče otvorili svoje radnje, ali su ih nadležni ubrzo nakon toga zatvorili. Pekari kažu da je ovakva odluka gradskog štaba ostala nedorečena i nelogična. Šta da vi shvatite kad vam neko napiše u odluci da vam dozvoljava proizvodnju hljeba i peciva? Šta vi da mislite? Aj mi recite šta vi, ja 25 godina ovaj posao radim, ako mi je dozvoljena proizvodnja, pa normalno da ja to moram plasirati, pa nećemo se igrati posla, ne proizvodim ja stolove, pa da mogu danas proizvesti i da ga stavim u magazin, da ga prodam za 5 dana. Znači, a nije, što je još začuđujuće, nije u doslovce prožetku napisano, a zabranjuje se prodaja istih. Razumijete, kaže, dozvoljava se proizvodnja hljeba i peciva. Pa čekajte, šta, jeste mogli napisati, a zabranjuje se. Kako ste napisali, zabranjuje se rad trgovačkim objektima, zabranjuje se ovo. Jeste mogli napisati, zabranjuje se. S druge strane, načelnik komunalne policije Ratomir Draganić tvrdi da su pekari odlično znali da im je taj dan zabranjena prodaja. Izuzetak je samo bila proizvodnja hljeba, peciva, tjestenina i kolača. Šta to znači? To znači da su mogli pripremati, evo, konkretno ovi proizvođači kolača na području grada Bijeljine se obradovali toj mjeri koji je donio opštinski štab, gradski štab, jer su oni mogli proizvoditi kolače da ih prodaju za danas. Kada su u pitanju pekari i pekoteke na području grada Bijeljine, neki su odlično to shvatili, to znači naredbu kriznog štaba, ja ću reći da su svi shvatili, nego su neki mislili da to može proći. Onako, moram da razjasnim ovu priču oko pekara i pekoteka. Pekoteke su registrovane kao ugostiteljski objekti i to kontroliše odjeljenje komunalne policije, dok pekare kontroliše odjeljenje inspekcija. Izrevoltiran odlukom gradskog štaba za vanredne situacije da može proizvoditi, ali ne i prodavati svoje proizvode, Zagorac je sugrađanima juče poklanjao hljeb, jer kako kaže, drugo rješenje nije imao. Ja sam puno radio svježih peciva, svega ovdje je bila, baš ovdje je bilo, prepuno. To bi došla gospoda iz komunalne policije, da branjuje prodaj, da branjuje prodaj, pa šta ja da radim sa ovim? Ne, i oni su, da vam kažem, dobro su prošli, ovdje je bilo masa ljudi koji su htjeli da ih linčuju. Nego sam ja onda, onako ja sav frustriran, ne znam šta je i meni bilo, i iznesem hljeb i počnem da dijelim ljudima grac, jer ljudi mole, kume, ja kažem, nemam jedne vekne u kući, vjerujte mi. Čovjek, kad se, pa djete mi kući gladno, nemam jednog hljeba, nema, evo, i ja počnem da dijelim gratis, i kad sam podijelio hljeb gratis... I dok pekari tvrde da im nije bila jasna odluka štaba, s druge strane iz komunalne policije upozoravaju da se naredbe moraju poštovati i tvrde da su pekari dobro znali šta im je dozvoljeno. Odlično, oni znaju da ne mogu u nedjelju ujutru u 3-4 sata peći hljeb pa ga čuvati za ponedjeljak. Naravno da će se osušiti. Logično je bilo da pripreme sve ono što im treba da u ponedjeljak ujutru da mogu u 3 sata kad im dođu već pekari na lice mjesta pa da ispeku taj hljeb da bi ga podali u ponedjeljak. Prema podacima inspekcije, 80% pekara u Bijeljini juče 3. maja nije ispravno protumačilo naredbu štaba pa su u nedjelju ujutru otvorili svoje prodajne objekte. Načelnik odjeljenja za inspekcijske poslove Boban Jovičević kaže da su sve pekare bile zatvorene već do 11 sati. Dok Zagorac tvrdi da su neke pekare radile i kasnije, načelnik komunalne policije kaže da je zakon isti za sve i da nema razloga da se pravi, kako kaže, bespotrebna frka. Svi vodeći gradski pekari su bili, ja sam obišao grad, radili su i braća Laci, Bodak koji BP i svi su radili, vjerujte mi. E onda je naum palo, ne znam da li nije, policajci oni izvršavaju naređenja svojih pretpostavljenih, njima je naum palo u 9 sati. Zakon i odluke i naredbe štabova vrijede za sve iste, za Peru, Đuru, Ratu, Mehu i važiće sve dok sam ja načelnik odjeljenja komunalne policije. Ne mogu da vjerujem da jedan pekar nevezano u subotu kaže sutra ne mogu prodavati hljeb, eto kakva je naredba donešena. Naredba je donešena pa je donešena i ona se mora poštovati, a u nedjelju otvori radnju prodaje. I onda priča da nije znao da ne može prodavati. Naravno da je znao, nego eto probaju da im prođe ta finta i sad prave neku frku na području grada Bijeljine. Upitan da li su juče kaznili pekare, Draganić kaže da je interni dogovor bio da ih ne kažnjavaju jer je i onako već narušena privreda u Bijeljini, ali i da se privrednici i preduzetnici trebaju držati naredbi.